Zastupnici Narodne skupštine Republike Srpske u danu za glasanje izjasnit će se o zakonskim rješenjima i inicijativama o kojima je rasprava obavljena jučer. Sjednicu prati naša reporterka Mirela Savić. Sjednica Narodne skupštine Republike Srpske je završena. Narodni poslanici usvojili su sva zakonska rješenja i izvještaje koji su bili na dnevnom redu. Očekivano, ako znamo da vladajuća koalicija sa SNSD-om na čelu ima većinu u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Između ostalih, usvojen je nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o koncesiji, kojim se detaljnije reguliše ova oblast, barem tako kažu njegovi predlagači iz Vlade Republike Srpske. Veće nadležnosti daju se lokalnoj zajednici na čijoj teritoriji se obavlja koncesiona djelatnost. Također usvojeno je i novo zakonsko rješenje o zaštiti životne sredine, kao i nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o privatnom i javnom partnerstvu, kojim se širi krug lica koja mogu da budu privatni i javni partneri. Također usvojen je i izvještaj o radu pravobranilaštva Republike Srpske. Toliko iz Banja Luke.